Do Morovića se sada stiže glatko, brže i udobnije. Izvršena je rekonstrukcija saobraćajnice u dužini od 5 km. Time je postignuta bolja komunikacija sa Šidom kao središtem opštine, a značajan je i pregledniji izlaz na autoput Beograd-Zagreb kao i prilaz industrijskoj zoni. Završene radove na rekonstrukciji saobraćajnica u Šidskoj opštini obišao je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić. Ono što želim da vam kažem to je da smo na zahtev predsjednika opštine odlučili da ovaj put koji dužine 5 km obnovimo. To je put koji je od centra Morovića do onog kružnog toka do ulaska u Šid i na taj način zaista ovim ljudima u ovom divnom mestu pomognemo i da oni zaista mogu da brzo dođu do Šida i da imaju put onakav kakav treba da ima neku u evropskoj zemlji u 21. veku. Sve ćemo da radimo lokalne puteve, jer svake godine po neki. Ja znam da u samom Šidu sigurno postoji desetina ovakvih puteva koje treba da se uradi. Ne možemo sve odjednom, ali ako svake godine radimo 2, 3, 4, u jednom trenutku ćemo završiti većinu puteva i to je nešto što je politika vlade koju zastupam. Znači, gradimo autoputeve, gradimo brze saobraćajnice, gradimo brze pruge, ali istovremeno radimo i lokalne puteve. Pored Morovića na novu saobraćajnicu u dužini od oko 3,5 km dobili su i meštani Višnjićeva. Prilikom posete ministar Vesić se pozdravio i kratko razgovarao sa stanovnicima ova dva sela. Nove saobraćajnice doprineće većoj bezbednosti. Znači dosta za naše ispred naše građana Morovića. Veoma smo zahvalni za ovaj put jer nam je pre svega bezbednost je na prvom mestu. Nama to izuzetno mnogo znači. Prvenstveno radi bezbednosti ljudi, putnika. S druge strane, brža je komunikacija i mnogo nam više dolaze ljudi sa strana. Nakon posete Moroviću, ministar Vesić je obišao i radove koji se privode kraju u naseljenom mestu Višnjićevo. Mi sada gradimo jedan lokalni put koji vodi iz centra sela prema Bosutu i on je dugačak oko 3,4 km i on je blizu, dolazi do blizu nove petlje Bosut koja se radi na autoputu Kuzmin-Sremska Rača. To znači to je put koji treba da bude gotov do kraja godine i to je naš deo autoputa Beograd-Sarajevo. I samim tim ovo selo, ovo naselje, bit će i na novom autoputu, a bit će povezano naravno sa lokalnim putevima. To pokazuje kakva je politika predsjednika Vučića kada insistira da ulažemo novac u saobraćajnu infrastrukturu. Predsjednik opštine Šid Zoran Semenović sa predstavnicima lokalne samouprave zahvalio se ministru građevinarstva kao i vladi Republike Srbije na značajnoj podršci. Vrlo konstruktivan razgovor smo obavili vezano i za neke buduće poslove. Važno nam je podrška naše države, vlade Republike Srbije i najvažnije od svega je da sve ono što je predsjednik Aleksandar Vučić obećao u Šidskoj opštini se i realizuje. Kako je rekao sam ministar Vesić, ravnomjeran razvoj svakog sela nam je prioritet broj 1. Kako u Srbiji, tako i Šidskoj opštini. Nakon obilaska rekonstruisanih saobraćajnica, ministar Vesić je posjet u Šidskoj opštini završio obilaskom etno postavke i biblioteke u Višnjićevu.